Završeni radovi na adaptaciji zdravstvene stanice u Čantaviru. Renoviranje objekta počelo krajem septembra, a za ovu namenu iz budžeta grada izdvojeno 4,6 miliona dinara. U Srbiji oko stotinak gazdinstava proizvodi poljoprivredne proizvode u skladu sa standardom Global GAP, što je više u odnosu na region, ali ipak manje u odnosu na zapadnu Evropu, rečeno na savjetovanju u regionalnoj privrednoj komori. Pre 96 godina Bunjevci su odabrali svoj put i učestvovali na Velikoj narodnoj skupštini prilikom stvaranja Kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca, rečeno povodom obeležavanja jednog od četiri nacionalna praznika Bunjevaca, Dana Velike narodne skupštine. Evropski omladinski centar u saradnji sa Kancelarijom za mlade organizovao okrugli sto zeleni aktivista Mladi za životnu sredinu. Cilj je upoznavanje sa omladinskim aktivizmom u oblasti zaštite životne sredine. Dobroveče, poštovani gledaoci. Ja sam Boris Šuman, a vi pratite Infoblok U Eko televizije. Završeni su radovi na adaptaciji zdravstvene stanice u Čantaviru. Renoviranje objekta je počelo krajem septembra. Za ovu namenu iz budžeta grada izdvojena su sredstva u iznosu od 4 miliona i 680.000 dinara. Zdravstvena stanica Čantavir, koja ima oko 9.500 zdravstvenih kartona, pruža 24-časovnu zdravstvenu zaštitu građanima Čantavira, Višnjevca i Dušanova. Posle Bajmoka renovirana i druga zdravstvena stanica Doma zdravlja, zdravstvena stanica u Čantaviru. Krajem septembra počeli su radovi na renoviranju koji su obuhvatali sanaciju krova, zamenu oluka, termoizolaciju cijelog objekta kao i molarsko-farbarske radove. Promjene su dotrajali, a delom i popravljeni prozori, a isto tako je urađeno potpuno krečenje s polja i krečenje iznutra, tako da sad, evo kao što vidite, ova ambulanta je u potpunosti onakva kako bi trebale da izgledaju sve ambulante i sa kojima jednog dana možemo ući u akreditaciju, što nas takođe čeka. Ono što još mogu reći za sledeću godinu, što nismo odradili na ovom objektu, to je prilazna rampa za invalide. Videli ste da postoji jedna, ali nije adekvatna i to ćemo odraditi. Zatim put do kotlarnice koji je iza u dvorištu objekta i to treba da se odradi. I planiramo još jednu garažu, malo višlju, zato što ova garaža ne odgovara potrebama da kola hitne pomoći mogu biti garažirane. Za adaptaciju ovog objekta iz budžeta grada izdvojena su sredstva u iznosu od 4 miliona i 680 hiljada dinara. Vidite vi sami da je ovaj objekat zaista primeren za one uslove koje zadovoljava. Ona sada zaista za Čantavir, za Dušanov, za Višnjevac ispunjava sve te uslove koji su potrebni što se tiče primarne zdravstvene zaštite za naše sugrađane. Uloženo je iz sredstava budžeta grada oko 4 miliona i 600.000 dinara i ostaje nam sada zadatak za sledeću godinu da isto tako nastavimo ovaj projekat vezano za uređenje objekata domova zdravlja i naravno ono što će biti sad izazov za sledeću godinu bi trebalo da nabavimo 4 kola hitne pomoći, da obnovimo i taj fond što se tiče vozila. Zdravstvena stanica Čantavir ima oko 9.500 zdravstvenih kartona, a pokriva teritoriju naselja Čantavir, Višnjevac i Dušanovo. U ovoj zdravstvenoj stanici zaposlena su 4 lekara, pedijatar i stomatolog. Posle 20 časova i subotom od 14 časova organizovano je dežurstvo lekarske ekipe službe za hitnu medicinsku pomoć Doma zdravlja. Također u Čantaviru završeni su radovi i na asfaltiranju ulice Četvrta Doža. Vrednost radova je oko 3 miliona i 700.000 dinara. Prema rečima gradonačelnika Subotice Jenea Maglaja, asfaltiranje ulice u prigradskim naseljima će i u narednoj godini biti prioritet. Sad je nadamo završena, to je ulica koja je koštala nekde oko 3 miliona i 700.000 dinara, tako da smo na neki način i sa stanovnicima te ulice pružili bolje uslove, više ne moraju ljudi da idu po blatu, nego smo jednu ulicu radili, a verovatno ćemo sledeće godine još u prigradskim naseljima, ostalo ovdje u Čantaviru raditi nekoliko ulica što se tiče asfaltiranja. Nakon višemesečnog rada, Beogradska policija je u saradnji sa policijskim službenicima Policijske uprave Subotica i stanicom granične policije Horgoš zaplenila više od 10 kg marihuane i uhapsila 3 osobe.
Kako je saopšteno iz Biroa za saradnju sa medijima MUP-a Srbije, zbog postojanja osnova sumnje da su počinili krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga, uhapšeni su 52-godišnji DP, 27-godišnji AL i 39-godišnji NŠ. Pregledom putničkog vozila Golf 3 pančevačkih registarskih oznaka kojim je upravljao NŠ na graničnom prelazu Horgoš ispod Tapacirunga u vratima suvozača, policija je pronašla 19 PVC paketa u kojima se nalazila opojna droga marihuana, bruto težine 10.776 grama, navedeno je u saopštenju. Osumnjičenima je, kako se navodi, određeno zadržavanje do 48 časova. U Srbiji oko 100 gazdinstava proizvodi poljoprivredne proizvode u skladu sa standardom Global GAP, što je više u odnosu na region, ali ipak manje u odnosu na zapadnu Evropu, rečeno je na savjetovanju u regionalnoj privrednoj komori Subotica. Global GAP je standard koji je prvenstveno kreiran da uveri potrošača da hrana koja je proizvedena na farmi ima minimalan uticaj na životnu sredinu, smanjenu upotrebu hemijskih inputa i da obezbeđuje odgovoran pristup za dobrobit i sigurnost radnika kao i dobrobit životinja. Uvođenje standarda Global GAP ne zahteva velika ulaganja, ali može doneti mnogo primarnim poljoprivrednim proizvođačima na polju konkurentnosti, poručeno je na savjetovanju u regionalnoj privrednoj komori Subotica. Zahteve ovog standarda, prema rečima predstavnika sertifikacionih kuća, većina gazdinstava u mnogome ispunjava, samo treba da urade sertifikaciju, koja košta manje od 1000 evra, u smislu organizovanja i praćenja proizvodnje, posebno u smislu hemikalija koje se koriste u proizvodnji hrane. To je upravo neki cilj Global GAP-a, jeste da se isprati sve ono što je praktično cilj, to je smanjenje hemikalija. Za početak, ono što je primenjivo jeste korišćenje samo onih hemikalija koje su odobrene, takođe poštovanje one karence koja je data, a na kraju i cilj jeste smanjenje hemikalija, korišćenje nekih hemikalija koje su možda primenjive u organskoj proizvodnji. To je generalni neki opšti cilj ka kome se ide, ali naravno i za to će trebati određeno vreme. Okupljenima u komori je poručeno da uvođenje ovog standarda omogućava proizvodnju zdravstveno bezbedne hrane, olakšava izvoz i pristup trgovinskim kompanijama. Znači, on nije propisan u klasičnom smislu, nego se pokušava preduprediti situacija i predvideti šta bi to potrošači mogli da traže da bi bili sigurni da je hrana bezbedna. To je i najveći kvalitet jednog ovakvog standarda jer obezbeđuje bezbednost u proizvodnji hrane, obezbeđuje maksimalno praćenje proizvodnje hrane i apsolutnu kontrolu procesa koji se odvijaju na samoj farmi. Savjetovanje posvećeno uvođenju ovog standarda samo je jedno u nizu koje organizuju u regionalnoj privrednoj komori u cilju povećanja konkurentnosti ovdašnjih privrednika kroz standardizaciju njihovih proizvoda i usluga. Ova praksa biće nastavljena i u budućnosti. Poreska uprava podržava inicijativu Nacionalne alijanse za lokalni ekonomski razvoj i predložit će Ministarstvu finansija osnivanje interministarske radne grupe koja bi bila zadužena za osmišljavanje i sprovođenje nacionalnog programa za suzbijanje sive ekonomije, izjavio je VD direktora Poreske uprave Marko Marinković na radnom susretu sa članovima i partnerima NALED-a. Reč je o jednom od predloga Saveza za fer konkurenciju radnog tela NALED-a koji čini 15 najvećih društveno odgovornih kompanija, upućenih vladi Srbije sa ciljem da se konkretnim rešenjima doprinese obezbeđivanju opipljivih rezultata u suzbijanju sive ekonomije. Kako je naveo Marinković, u dosadašnjim aktivnostima Poreske uprave na smanjivanju obima sive zone prepoznato je da pojedinačno postupanje državnih organa ne daje dovoljne rezultate. On je napomenuo da će razvijati saradnju sa NALED-om, privredom i građanima, a sve u cilju stvaranja boljeg i transparentnijeg ambijenta za poslovanje u Srbiji. Predsjednik Upravnog odbora NALED-a, Vladan Atanasijević, istakao je da bi se u interministarskoj grupi našli predstavnici Ministarstva unutrašnjih poslova, finansija, privrede, pravde i državne uprave, kao i Poreska uprava, Uprava carina i druge institucije nadležne za otkrivanje i sankcionisanje nelegalnog poslovanja. Također, predlog je i da vlada imenuje osobu zaduženu za koordinaciju aktivnosti na suzbijanju sive ekonomije, koja će odgovarati direktno premijeru. U setu mera Saveza za fer konkurenciju predviđena su i rešenja za jačanje poreskog morala građana kroz edukaciju i informisanje o značaju plaćanja poreza i negativnim posledicama sive ekonomije po bezbednost i životni standard građana. Kako je naglasio Atanasijević, istraživanja stavova privrede i građana o sivoj ekonomiji, koje su NALED i USAID sproveli u okviru projekta jačanja konkurentnosti Srbije,
pokazala su da i kompanije i pojedinci prepoznaju štetu koju društvu i državi nanosi nelegalno poslovanje, ali najčešće nisu spremni da takve slučajeve i prijave. Pre 96 godina Bunjevci su odabrali svoj put i učestvovali na Velikoj narodnoj skupštini prilikom stvaranja Kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca. Rečeno je povodom obeležavanja jednog od četiri nacionalna praznika Bunjevaca, Dana Velike narodne skupštine. Na svečanosti koja je upriličena u Velikoj većnici i gradske kuće, istaknuto je da Bunjevci moraju da odluče na koji način će stvarati svoj identitet u modernim vremenima. Ispred grada prisutne je pozdravio pomoćnik gradonačelnika Ljuben Hristov. Bunjevci se danas nalaze na vetrometini u ovom postmodernom vremenu gde je identitet stalno na udaru. Bunjevci su slovenski narod koji je zajedno sa Srbima branio granice od najezde Turaka na sever Evrope. Odigraju ključnu ulogu nakon pada Austro-Ugarske u prisjedinjenju Vojvodine Kraljevini Srbije 1918. godine. Za Bunjevce je ovaj praznik veoma značajan jer je to datum kada su postali državotvoran narod. I mali narodi, pa i Srbi, pošto ja pripadam srpskom narodu, kao i Bunjevci, u tim kolotečinama ne mogu baš najbolje da se snađu. To pokazuju posljednjih nekoliko decenija. Izlaz iz toga je zapravo učiti. Učiti od velikih naroda, otvoriti se prema njima, ali čuvati se svojih vrednosti, čuvati onu autohtonu vertikalu koja postoji kod Bunjevaca i ostati na njoj, a biti otvoren za svet. Nedavno je formiran treći saziv Bunjevačkog nacionalnog saveta. U proteklom periodu urađeno je mnogo na buđenju bunjevačke svesti, očuvanju kulture i izučavanju istorije. Potrebno je osmisliti pravi način i miru, kako tradiciju i običaje prineti modernim generacijama, kako salaše i lampaše približiti onima koji rastu uz tekovine moderne civilizacije 21. vika. Naša bunjevačka istorija ima mnoge trenutke velikih nadanja i velikih razočarenja. I posle svake od tih istorijskih amplituda bilo nas je sve manje i manje. Pored 25. novembra, Dana Velike narodne skupštine, Bunjevci obeležavaju 2. februar, kada je Veliko prelo, 23. februar, dan kada je 2003. godine osnovan Bunjevački nacionalni savet i 15. avgust, kada se obeležava Dužijanca. Bunjevci danas u najvećem broju naseljavaju prostore Severne Srbije, Vojvodine, između Sombora i Subotice, kao i prostor između Baje u Mađarskoj. Na izbornoj konferenciji Socijalističke partije Srbije u Subotici izabrano je 17 delegata koji će učestvovati u radu Kongresa SPS-a u Beogradu 14. decembra. Prisustvovalo je 68 od 81 delegata koji su članovi pomenute partije. Predsednik izvršnog odbora SPS-a Branko Ružić je ocenio da konferencija koja je održana u Subotici demonstrira, kako se izrazio, jedinstvo i snagu partije. Ružić je rekao i da zbog problema u gradskim odborima u Subotici, Novom Sadu i Pančevu je glavni odbor preuzeo odgovornost i doneo odluku o obrazovanju privremenih organa u tim gradovima i opštinama. Upravo preuzimanje odgovornosti kako bi postizali one rezultate za koje smatramo da nam u kapacitetu koji posjedujemo pripadaju. Tako da nema bilo kakvih problema, niti ima bilo kakvih frakcija, jer to niti je statutom moguće sprovesti u delo, niti je realno. Dakle, svi oni koji priznaju demokratski donete odluke u okviru Socijalističke partije Srbije su dobrodošli da daju svoj doprinos. Siguran sam da će svi oni dati taj doprinos. Oni koji te odluke ne priznaju, prosto sami sebe diskvalifikuju i više ne mogu biti članovi SPS. Ovo je, da, izborna, po odluci izvršnog odbora imali smo obavezu da danas odradimo prvu polovinu naše izborne konferencije. Mi smo danas uspešno i završili od 81 delegata, prisutno je bilo 68, znači većina je bila tu prisutna i imali ste priliku da vidite da smo čvrsto, jasno i odlučno zauzeli stavove i izabrali naše predstavnike, delegate za sve više organe, kako u pokrajini, tako i u glavnom odboru. Gostujući u emisiji In Media Stres, predsjednik regionalne privredne komore u Subotici i funkcioner Socijalističke partije Srbije Slobodan Vojinović se osvrnuo na trenutnu situaciju u subotičkom SPS-u. On je istakao da svi treba da poštuju odluke glavnog odbora pomenute partije. Pored toga, izneo je i podatak da Srbija u Rusiju izvozi robu u vrednosti od 180 miliona dolara, a sa ovog regiona to je 40 miliona. Za Srbiju je taj izvoz veliki, po njegovom mišljenju, a za Rusiju kao uvoz mali.
Izvoz iz agrara iz Srbije za Rusiju 180 miliona dolara. Sa ovog regiona je 40 miliona. Ali, sve to je 0,2% uvoza Rusije. Znači, oni mogu da kažu, sutra neki ministar njihov, ili, ne daj Bože, premijer dok pije kafu, da kaže Srbija, 0,02%, zaboravi. Zaboravi. A mi možemo se ubijemo da podignemo taj izvoz 100%, za naše uslove, to su cifre od 360 miliona, to je tamo 0,04%. E to je problem Srbije i to moraju da shvate mnogi, a posebno političari. Ne možemo mi mnogo u svijetu promijeniti, nijesmo veliki faktor u svijetu, da se ne zanosimo, ali jesmo interesantni. A možemo mnogo više nego što dajemo. Ipak, za dosta onoga što nam se loše dešava, smo krivi mi, a ne drugi. Sutra u 19 časova u Srpskom kulturnom centru Sveti Sava biće održana samostalna izložba Bratislava Anđelkovića, sećanje na patrijarha Pavla. Izložbu otvara Adam Puslojić uz svoje stihove posvećenu patrijarhu Pavlu. Bratislav Anđelković je rođen 1953. u Lebanu. Od 1960. živi i stvara u Vučiju. Likovnu školu završio je u Peći 1971. Po završetku školovanja uključuje se u likovni život Srbije. Izlagao je u zemlji i inostranstvu na samostalnim i kolektivnim postavkama. Učesnik je mnogih likovnih kolonija i humanitarnih akcija. Evropski omladinski centar u saradnji sa lokalnom kancelarijom za mlade grada Subotice organizovao je okrugli sto zeleni aktivista Mladi za životnu sredinu. Cilj skupa je upoznavanje sa omladinskim aktivizmom u oblasti zaštite životne sredine na lokalnom nivou, kao i da se mapiraju problemi životne sredine na lokalnom nivou i predlože načini uključivanja mladih u njihovo rešavanje. Ekološka svest pojedinca sastoji se iz ekoloških znanja, ekoloških vrednosti i ekološkog ponašanja. U Srbiji ni jedna od navedenih komponenti nije dovoljno zastupljena. Jedan od glavnih ciljeva projekta je osnaživanje lokalnih institucija omladinske politike, odnosno jačanje kapaciteta kancelarija za mlade, organizacija za mlade i pojedinaca. Da bude sistemski određena neka norma i da bude omladinska politika mesto gde je životna sredina nešto što je obavezujuće. I tako će i budžetski fond da postane nešto. Te budžetske linije će prosto postojati za mlade ljude da mogu na neki način da rade neke ozbiljnije projekte. Skup doprinosi jačanju organizacije civilnog društva u procesima donošenja odluka po pitanjima životne sredine, kako na lokalnom, tako i na regionalnom nivou, stavljajući poseban naglasak na mlade. Prema istraživanju koje je sprovela Kancelarija za mlade u Subotici, 41% ispitanika navodi da su divlje deponije najveći ekološki problem, a 18% neispravnost vode za piće, pa herbicidi i pesticidi u hrani. Postoji negde potreba da ima više omladinskih organizacija, to nam nedostaje na lokalu, dakle organizovanih omladinskih prosto akcija koje se tiču dakle pitanja zaštite životne sredine i mi se negde nadamo da će to u nekom narednom periodu da se poveća. Predstavljene su i nagrade Zeleni aktivista, Zeleni pečat i Zelena inicijativa koje se dodeljuju najistaknutijem pojedincu, odnosno Kancelariji za mlade, odnosno formalnoj ili neformalnoj grupi mladih ljudi u 2014. godini, angažovanim na zaštiti životne sredine na lokalnom ili nacionalnom nivou. Projekat realizuje Evropski omladinski centar u saradnji sa Srpskim centrom za ekološka pitanja i Centrom za etiku, pravo i primijenjenu filozofiju, a uz podršku programa SENSE koji sprovodi Regionalni centar za životnu sredinu uz finansiranje Švedske agencije za međunarodni razvoj i saradnju SIDA. A juče je u prostorijama mesne zajednice Železničko naselje održan sastanak na inicijativu građana iz ulice 51. divizije. Sastanku je prisustvovalo 47 građana i rukovodstvo ove mesne zajednice, a sa problemima građana upoznao se i predsjednik Skupštine grada Ilija Maravić. Stanovnici imaju višedecenijski problem koji se odnosi na visok nivo podzemnih voda, prezasićenosti i smrada koji dolazi iz velikog broja septičkih jama, kao i plavljenja podrumskih suterenskih prostorija.
Na skupu građani su istakli da se izgradnja kanalizacije, nastavka izgradnje kolektora 7 u ulici 51. divizije ne spominje ni u jednom planskom dokumentu Subotičkog vodovoda, niti u novom kreditnom aranžmanu sa EBRD bankom. Na kraju sastanka građani su zatražili da se u naredne dve nedelje održi sastanak sa gradonačelnikom, zamenikom gradonačelnika za komunalnu delatnost i zaštitu životne sredine, kao i sa rukovodstvom i stručnjacima iz vodovoda kako bi se problem rešio. 31. međunarodna izložba sitnih životinja, ptica, egzotičnih životinja i akvaristike u organizaciji Udruženja odgajivača sitnih životinja Subotica biće održana od 28. do 30. novembra u Hali sportova. Tokom tri dana trajanja manifestacije posetioci će moći da vide preko 2000 eksponata iz nekoliko zemalja. Tokom vikenda posetioci Hale sportova će imati priliku da vide razne vrste ptica, zečeva, ribica, guštera, zmija, džinovskog puža i stonogu, kao i mnoge druge zanimljive sitne životinje. Posetioci će moći da pogledaju izložbu u petak od 15 do 19 časova, subotu od 9 do 19, a u nedelju od 7 do 12. Na tom otvaranju će biti još drugih događanja. Pored lepog kulturno-umetničkog programa što smo pripremili, očekujemo To je pristiglo pregršt mnogo likovnih radova, što naša vredna dečica rade već mjesec dana, crtaje, to iz predškolskih ustanova i od osnovnih škola. Stiglo je zaista do sada najveća količina broj radova, koji će sve, gledat ćemo da ispuštujemo, da sve izložujemo u hali sportova i naravno u nekim kategorijama da odredimo najbolje radove i da se ti nagrade. Lokalna samouprava raspisala je javnu nabavku za izradu projektne dokumentacije za izgradnju reflektora na gradskom stadionu. Predmet javne nabavke je glavni projekat rasvetnih tela, odnosno 4 reflektorska stuba i pripadajuće razvodne električne instalacije, a u skladu sa lokacijskom dozvolom koja je sastavni deo konkursne dokumentacije. Kako je navedeno u pozivu za podnošenje ponuda, objavljenom na zvaničnom gradskom sajtu, rok za njihovo dostavljanje je 3. decembar ove godine, a odlučujuća će biti ponuđena cena. A zbog radova na mreži, sutra struje neće biti povremeno od 8 do 13.30 u Đerdapskoj, Kordunskoj, 15. aprila, Ive Sinjanina, Virovitičkoj, Kozaračkoj, do pruge. Od 8 do 9.30 struje neće biti ni na Segedinskom putu na broju 15, a od 9 do 11 u Zapadnim vinogradima između Balzakove i Erdutske, Ganjošor, sa okolinom. Od 11 do 13 bez struje su potrošači u Erdutskoj između Sutjeske i Ferenca Bodrogvarija, u pokretu Nesvrstanih i Ferenca Bodrogvarija u okolini Erdutske. Od 10 do 12 struje neće biti u naselju Naumićevo oko železničke stanice, a od 9 do 12 na salašima kod silosa HV Partner i salašima u okolini Čika, salaša u Maloj Bosni. Ranko Popović novi je trener španske Saragose. Poznati subotički trener juče je preuzeo ovaj trofejni španski klub koji se trenutno takmiči u španskoj Segundi. Prethodno je skoro 4 godine vodio na preko 100 zvaničnih utakmica fudbalske klubove Tokio i Cerezo Osaku koji igraju zapaženu ulogu u najjačem nacionalnom takmičenju Japana, J-ligi. Sa Tokijom se nadmetao i u Azijskoj ligi šampiona, dok je u Cerezo Osaki, klubu u kojem je doskoro radio, trenirao svetski poznatog superstara Diego Forlana, koji je nastupao i u dresu Urugvaja na svetskom prvenstvu u Brazilu, kao i dobro poznatog nekadašnjeg reprezentativca Srbije Gojka Kačara. U nastavku slede i ostale sportske informacije. Odbojkaši Spartaka plasirali su se u četvrtfinale Kupa Srbije. Sinoć u hali sportova pobeđena je ekipa Ribnice iz Kraljeva rezultatom 3:1. Gosti su poveli sa 1:0 u setovima, naredna tri dobijaju igrači Spartaka koji su u ovom meču pružili dobru partiju protiv ekipe koja je u ovom susretu bila favorit, ali ekipa Igora Žakića pokazala je da i ovaj mladi tim zaslužuje mesto u Superligi. Došli su kod nas misleći da ćemo se mi predati, da nećemo pružiti neki otpor veći, pogotovo posle tog prvog seta koji smo izgubili. Ali mi se nismo predali i ostali smo dosledni onome što smo radili, dogovoru slačionice i ovako smo odigrali jednu odličnu utakmicu bez puno grešaka, sa dosta dobro određenih elemenata i došli smo do te pobjede koja nam stvarno puno znači pred dalji nastavak prvenstva i to kupa gdje smo se plasirali.
odigrano je 7 kola prve lige za košarkaše. Ekipa Spartaka ima učinak od 3 pobjede i 4 poraza. Trenutno Subotičani zauzimaju 6. mesto na tabeli sa 10 osvojenih bodova. U prethodnom kolu Spartak je mogao do iznenađenja, ali sportska sreća ovoga puta nije bila na njihovoj strani. Poraženi su od prve ekipe na tabeli tima Konstantina iz Niša. Ono što mi je drago da smo podizali formu, da smo odigrali jednu vrlo kvalitetnu utakmicu sa borcem iz Čačka. Pa onda evo sad otišli u Niš, igrali smo sa ekipom koja je deli prvo mesto, ali igra najagresivniju u odbranu u ligi i prima najmanje poena, pogotovo na domaćem terenu. Mi smo prva ekipa koja je prešla 70 poena, mi smo čak 82 poena pogodili. Ali ono što je karakterisalo taj ceo meč, da su momci zaista bez straha ušli, da smo znali šta želimo tokom celog meča. Jedino što smo eto dopustili u par navrata da nas nosi emocija i u tim situacijama smo pravili neke greške koje opet su surovo kažnjavane i na kraju, kažem, jedna lopta je presudila. Da smo pobedili, zaista ne bi bilo nezasluženo. Utakmicu 8. kola prve lige protiv OKK Beograda odigraće utorak 2. decembra u hali sportova. Beograđani imaju pobedu više, tako da nas očekuje zanimljiva utakmica. Ekipa Spartaka već je dokazala da ima kvalitet za ovaj rang takmičenja, ali i subotička publika daje dodatnu motivaciju. Zaista bi molio publiku da budu strpljivi, jer ovo su mladi momci koji su u fazi učenja. Nisu to Đokić, Koturović i Čanak i ekipica, opet kažem, ovo su neki novi momci, Milisavljević, Sokolović, Prlja, da ne nabrajam dalje. Ovo su, daj Bože budu kao prethodnici njihovi, ali zaista svi volimo grb koji branimo i ginemo za taj grb i daćemo sve od sebe, zaista Suboticu reprezentujemo u što boljem svetlu. I opet kažem, hvala publici, opet ovi koji sumnjaju nas i koji ne dolaze redovno, mogli bi da dođu na utakmice, jer da vide kako se ovi momci bore. Cilj ove sezone je da ekipa obezbedi što bolji rezultat i da tim zadrži prvoligaški status. U Beogradu je bilo održano republičko takmičenje u plivanju za đake osnovnih i srednjih škola. Subotičani su se predstavili u dobrom izdanju. Osvojeno je 5 medalja, 3 zlatne i 2 bronzane. Meteorolozi za sutra najavljuju oblačno vreme povremeno sa slabom kišom. Duvaće slab istočni vetar. Minimalna temperatura -3 stepena, a maksimalna dnevna 6 stepeni. Očekivana biometeorološka situacija nepovoljno će uticati na većinu hronično obolelih. Oprez se savjetuje reumatičarima, cerebrovaskularnim bolesnicima kao i astmatičarima. Glavobolja, nesanica i nervoza su mogući kod meteoropata. Još jednom gledamo najvažnije vesti. Završeni radovi na adaptaciji zdravstvene stanice u Čantaviru. Renoviranje objekta počelo krajem septembra, a za ovu namenu iz budžeta grada izdvojeno 4,6 miliona dinara. U Srbiji oko stotinak gazdinstava proizvodi poljoprivredne proizvode u skladu sa standardom Global Gap, što je više u odnosu na region, ali ipak manje u odnosu na zapadnu Evropu, rečeno na savjetovanju u regionalnoj privrednoj komori. Pre 96 godina Bunjevci su odabrali svoj put i učestvovali na Velikoj narodnoj skupštini prilikom stvaranja Kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca, rečeno povodom obeležavanja jednog od 4 nacionalna praznika Bunjevaca, Dana Velike narodne skupštine. Evropski omladinski centar u saradnji sa Kancelarijom za mlade organizovao okrugli sto Zeleni aktivista Mladi za životnu sredinu. Cilj je upoznavanje sa omladinskim aktivizmom u oblasti zaštite životne sredine. Bilo bi to sve u ovom izdanju Infobloka i Eko televizije. Hvala na pažnji i prijatno večer uz naš program.